Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite centralnu informativnu emisiju Srpske radio televizije. U nastavku slijede vijesti dana. Strahinja Koprivica, sin dugogodišnjeg policijskog funkcionera u penziji Duška Koprivice, uhapšen je jutros po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. Ukoliko se ništa ne promijeni po pitanju zarada tužiocima, sindikalna organizacija državnih tužilaštava će stupiti u štrajk. Termoelektrana Pljevlja obilježila 42 godine postojanja. U Srbiji se 21. oktobar obilježava kao dan sjećanja na srpske žrtve u Drugom svjetskom ratu. I ove godine u spomen parku Šumarice održana je manifestacija Veliki školski čas. Nikšićanin Strahinja Koprivica, sin dugogodišnjeg policijskog funkcionera u penziji Duška Koprivice, uhapšen je jutros po nalogu specijalnog državnog tužilaštva zbog sumnje da se u dužem vremenskom periodu bavio švercom droge i tovarom cigareta. Krivičnom prijavom obuhvaćen je i visoko pozicionirani pripadnik kriminalnog škaljarskog klana Igor Krstović, koji je krajem marta uhapšen u Budvi i nalazi se u Spuškom pritvoru. Službenici specijalnog policijskog odjeljenja uhapsili su danas i Blaža Đurkovića, Nikolu Vukotića i Marinka Koprivicu, za koje se vjeruje da su bili članovi ove kriminalne organizacije i da su imali jasna zaduženja u klanu. Prema podacima vijesti, zbog policijske akcije danas je bilo blokirano nekoliko ulica u Nikšiću, a vršen je i popis imovine za koju se vjeruje da je u posjedu porodice Koprivica. Ustavni sud smatra da obustava izvršenja presude Vrhovnog suda i izručenja južnokorejskog državljanina Do Kwona nije suprotna javnom interesu, niti bi se tom obustavom nekome nanijela veća šteta, dok bi sa druge strane izvršenje navedene presude podnosiocu mogla prouzrokovati šteta, koja bi se teško mogla popraviti ukoliko bi bio izručen prije nego što se o njegovim navodima uopšte izjasni Ustavni sud. To piše u rješenju Ustavnog suda koji je, po ustavnoj žalbi Do Kwonovog advokatskog tima, donio privremenu mjeru kojom su obustavili najavljeno izručenje tog južnokorejskog državljanina kojeg Sjedinjene Države i Južna Koreja potražuju od Crne Gore zbog serije prevara sa kriptovalutama vrijednim najmanje 40 milijardi dolara, prenose danas mediji. Ukoliko se ništa ne promijeni po pitanju zarada tužiocima, sindikalna organizacija državnih tužilaštava će stupiti u štrajk u skladu sa zakonom, potvrdio je u razgovoru za našu televiziju predsjednik te sindikalne organizacije Nemanja Bulatović. On se nada da do obustave rada neće doći, te da će izvršna i zakonodavna vlast, kao i tužilački savjet i Vrhovno državno tužilaštvo, imati sluha za zahtjeve zaposlenih. I sindikalne organizacije državnih tužilaštava Crne Gore traže da se plate povećaju, jer niske zarade državnih tužilaca, kao i državnih službenika i namještenika u toj organizaciji, imaju demotivišući efekat i čine ovu profesiju sve manje privlačnom. Oni kažu da ukoliko se ne izađe u susret njihovim zahtjevima, razmotrit će sve inicijative u saradnji sa ostalim pravosudnim organima vezano za organizovanje štrajka. Ja se zaista nadam i očekujem da će se sve zaustaviti na dosadašnjim aktivnostima sindikata i da će zaista i izvršna i zakonodavna vlast prepoznati ozbiljnost ove teme, odnosno da neće dozvoliti da nezadovoljstvo zaposlenih eskalira u smislu eventualne obustave rada u tužilačkoj organizaciji. Međutim, u slučaju da zaposleni u tužilaštvu budu morali na takav način da reaguju, ukazujem da to neće biti klasičan štrajk, ali će svakako biti obustava rada na način da neće imati za posljedicu kršenje radnih obaveza, ali će zaposleni privremeno svakako stati sa obavljanjem redovnih zadataka, a da to ne bude suprotno odredbama zakona o štrajku. Iz ovog sindikata podsjećaju da su u mnogim kategorijama zaposlenih kojima je poslodavac država već uvećane zarade, a da su zaposleni u tužilaštvu zaboravljeni. Jedino su zaposleni u tužilaštvu zapostavljeni, čime se na neki način obezvrednjuje njihova uloga i značaj radnih zadataka koje obavljaju upravo u tužilačkoj organizaciji, zbog čega se između ostalog i opravdano osjećaju zaposlenima drugog reda. Prema tome, nadam se da će se ova situacija brzo riješiti u korist naravno svih zaposlenih u tužilačkoj organizaciji i da će nadležni u buduće, ja se nadam, nastajati da zaštite integritet zaposlenih u tužilaštvu.
U suprotnom, postoji bojazan da će tužilaštvo u narednom periodu imati sve manje kvalitetnog i stručnog kadra kako u službeničkim, tako i u tužilačkim zvanjima. Ovakva situacija ne samo da otežava svakodnevno funkcionisanje tužilaštva, već ozbiljno ugrožava i kvalitet kao i efikasnost rada, kažu iz ove organizacije. Iz vlade Crne Gore kažu da su svjesni problema te da će preduzeti sve mjere kako bi se on riješio. Ministarstvo financija i pravde zajedno sa relevantnim predstavnicima rade na tome da se unutar zakona definišu ne samo kvalitetni položaj po pitanju materijalnog statusa sudija i tužilaca, nego i da se riješi pitanje neravnomjernih naknada i da imamo jedan neuporedivo bolji i pravedniji sistem i u tužilaštvu i u sudstvu. Ova izjava za predstavnike sindikalne organizacije državnih tužilaštava djeluje ohrabrujuće, te očekuju konkretne pomake. Oni smatraju da bi se njihov status dodatno mogao unaprijediti kroz potpisivanje kolektivnog ugovora kod poslodavca, čije potpisivanje, kako kažu, iniciraju godinama unazad. Termoelektrana Pljevlja ovog 21. oktobra obilježava 42 godine postojanja. Ovo postrojenje je od velikog značaja za energetski sistem Crne Gore, a otpuštanje u rad 1982. godine do danas, pljevaljski agregat proizveo je 44,1 terevat časova električne energije, saopštili su iz Elektroprivrede. Tim povodom danas je u Pljevljima svečano obilježen ovaj jubilej. Posljednje dvije godine u fokusu je ekološka rekonstrukcija tog energetskog objekta i to je strateški projekat kojim se nastoji produžiti radni vijek termoelektrane i ispoštovati strogi zahtjevi evropskih direktiva u oblasti očuvanja životne sredine, navedeno je danas na svečanosti. Izvršni direktor Elektroprivrede Crne Gore Ivan Bulatović kazao je da je ta kompanija ušla u novu fazu razvoja koja ne podrazumijeva samo proizvodnju energije, već i ulaganje u napredne ekološke tehnologije. Jedan od najvažnijih koraka na tom putu je projekat ekološke rekonstrukcije termoelektrane Pljevlja. Ovaj projekat je ključni dio naše vizije za budućnost i njegova realizacija će značajno unaprijediti naš ekološki učinak. Ova rekonstrukcija obuhvata modernizaciju sistema za smanjenje emisija štetnih gasova, pročišćavanje otpadnih voda i unapređenje energetske efikasnosti. Naša investicija u ovaj projekat pokazuje našu odgovornost prema budućim generacijama i naše opredjeljenje da u potpunosti ispunimo sve evropske ekološke standarde. Na ovaj način termoelektrana Pljevlja neće biti samo izvor energije, već primjer postrojenja koje koristi najsavremenije tehnologije u skladu s ekološkim zahtjevima. Izvršni rukovodilac podružnice termoelektrane Pljevlja Mirko Mazalica istakao je da su rezultati u prethodnoj godini bili za ponos te da su ostvarili najveću godišnju proizvodnju od početka rada. On je kazao da se tokom 2025. godine moraju realizovati mnogobrojni projekti, kako oni koji su u vezi sa dostizanjem ekoloških standarda, tako i oni koji podrazumijevaju zamjenu dotrajale opreme kako bi se obezbijedio pouzdan rad postrojenja i u narednom periodu. Radovi na nekim projektima se izvode, dok radovima na projektima adaptacije kotla i adaptacije dimnjaka mogu početi tek sa početkom velikog zastoja u 2025. godini. Imajući u vidu važnost ovog proizvodnog objekta za Elektroprivredu Crne Gore, državu Crnu Goru i grad Pljevlja, uspješan završetak ovih projekata je prioritet broj 1 za sve nas. Svaki drugi scenarijo bi proizveo velike posljedice za sve pobrojane subjekte, a pogotovo za naš grad. Dan termoelektrane Pljevlja bio je i prilika da se uruče zahvalnice najboljim radnicima pljevaljskog termoenergetskog bloka po ocjeni kolega i menadžmenta tog preduzeća. Crnogorsko udruženje poslodavaca predstavilo je publikaciju Tržište rada, deficit radne snage i analiza zapošljavanja stranaca. Ono što karakteriše crnogorsko tržište rada je njegova neusklađenost sa sistemom obrazovanja. Poseban problem je i neiskorištenost ljudskog potencijala, odnosno niska stopa aktivnosti, rečeno je tokom predstavljanja publikacije. Crna Gora će se do 2030. godine suočiti sa ozbiljnim deficitom radne snage, što zahtjeva hitne mjere kako bi se tržište prilagodilo ovim izazovima, saopšteno je na konferenciji Crnogorskog udruženja poslodavaca.
Predsjednik Crnogorskog udruženja poslodavaca Vasilije Kostić naglasio je da se Crna Gora suočava sa dramatičnim trenutkom zbog demografskog starenja, što će imati negativne posljedice po radnu snagu i širi društveno-ekonomski razvoj. Nije ovo ništa novo za nas. Mi, nažalost, po mom sudu više imamo kratkoročnog razmišljanja nego strateškog i dugoročnog pristupa, pa je onda opet u tom smislu i to bio jedan od motivatora da se odlučimo za neki ovakav dokument i za jednu ovakvu njegovu prezentaciju. Crna Gora ima veoma izražen nedostatak radnika, naročito u hotelijerstvu, ugostiteljstvu, građevinarstvu, trgovini i poljoprivredi, uglavnom tokom ljetne turističke sezone, istakla je autorka studije Maja Bačović. To je uglavnom nisko i srednje kvalifikovana radna snaga, koja čak i ukoliko u momentu angažovanja i nema odgovarajuće kvalifikacije, ona se vrlo brzo može kroz određene treninge, prakse, iskustvo prilagoditi onome što jesu potrebe za crnogorskim tržištem radne snage. Kvalitet koji dolazi sa uvoznih područja je mnogo bitniji i mnogo više dolazi do izražaja kad uvozite visoko kvalifikovanu radnu snagu. Iskreno, ja se nadam da će struktura crnogorske ekonomije u narednim decenijama doći i do te tačke kad ćemo uvoziti mnogo više visoko kvalifikovanu, a mnogo manje nisko i srednje kvalifikovanu radnu snagu, ali trenutno još uvijek nismo u toj fazi. Studija je ukazala na zabrinjavajuće demografske projekcije koje predviđaju starenje populacije i smanjenje broja radno sposobnih stanovnika, što će dodatno otežati situaciju. Naša studija pokazuje da će se Crna Gora već oko 2030. godine suočiti sa ozbiljnim deficitom radne snage, čak i uz sadašnjih 30.000 nezaposlenih, istakla je Bačević, dodajući da će ovaj deficit nastaviti da raste. Jedan od navodnih vođa kavačkog kriminalnog klana, Slobodan Kašćelan, saslušan je jutros kod sudije za istragu Višeg suda u Podgorici, koji je potvrdio odluku da taj Kotoranin ostane u istražnom zatvoru. Kašćelan je juče uhapšen na kapi iz Puškog zatvora, koji je trebalo da napusti jer je protekao zakonski rok za donošenje prvostepene presude u predmetu zbog ubistva Podgoričanina Nikole Stanišića u avgustu 2020. godine. Pogledajte i ostale vijesti iz Crne Gore. Vršiteljka dužnosti sekretarke Ministarstva rada i socijalnog staranja Ivana Đođić kazala je za televiziju Crne Gore da je taj resor nakon odluke o ukidanju uprave za inspekcijske poslove dobio pod svoju nadležnost dvije inspekcije i da je reorganizacija dočekana spremno. Kaže da je neminovno da se broj inspektora iz oblasti zaštite na radu mora povećati. Od 1. oktobra došlo je do podjele inspekcija u odnosu na njihovo djelovanje. U okviru Ministarstva rada nastavile su sa radom dvije inspekcije, i to Odjeljenje za inspekciju zaštite i zdravlja na radu i Odjeljenje za inspekciju rada. Ona ističe da je na čelu odjeljenja glavni inspektor. Državna revizorska institucija dala je pozitivno mišljenje na godišnji financijski izvještaj i negativno mišljenje na pravilnost poslovanja pokreta Evropa Sad za 2023. godinu, stoji u izvještaju objavljenom na njihovom sajtu. Državna revizorska institucija utvrdila je neusklađenost poslovanja u odnosu na primjenu Zakona o financiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, Zakon o porezu na dohodak fizičkih lica, Zakona o radu, Zakona o posredovanju pri zapošljavanju i pravima za vrijeme nezaposlenosti, Uredbe o naknadi troškova zaposlenih u javnom sektoru, Pravilnika o obliku, sadržini, načinu popunjavanja i dostavljanja jedinstvenog obrasca izvještaja o obračunatom i plaćenom porezu na dohodak fizičkih lica i doprinosima za obavezno socijalno osiguranje. U čak 75 područnih jedinica nastavu ove godine pohađa manje od 10 učenika, kazali su za portal Adria iz Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija. Kako su istakli, u 14 područnih jedinica ove školske godine nije upisan ni jedan učenik. U 25 područnih jedinica ima po jedan učenik, dok se u dvije školuje po 10 đaka, naveli su u tom resoru. Ukupan broj prvaka u školama širom zemlje manji je nego prošle godine. U školskoj godini 2023. i 2024. je bilo 7790 prvaka, dok su ove školske godine upisana 7662 prvaka u državne i privatne škole.
rekli su iz Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija, napominjući da još nije izvršena validacija podataka, tako da to nije konačan broj. Iz tog resora su ranije rekli da u 102 škole radi samo po jedan učitelj, te da u ovoj godini u državnim osnovnim školama ima 498 odjeljenja prvog razreda, a prethodne godine bilo ih je 502. Sve vrste goriva od ponoći će biti skuplje od 3 do 5 centi, saopšteno je iz Ministarstva rudarstva, nafte i gasa. Euro Super 95 i 98 poskupit će 4,5 centi, pa će litar biti 1,46, odnosno 1,49 evra. Litar euro dizela će poskupjati 3 centa, pa će litar koštati 1,34, dok će lož ulja biti skuplje 3 centa i koštaće 1,31 evro, navode iz ministarstva. Privredna komora Crne Gore održala je danas regionalnu konferenciju Zeleni horizonti ekonomskog razvoja u Budvi. Konferenciju su otvorili predsjednica Privredne komore Crne Gore dr. Nina Drakić i ministar ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera Damjan Ćulefić. Današnji skup na dnevni red stavlja teme ključne za Crnu Goru i region, imajući u vidu globalne izazove koji neminovno utiču na privredu, zajednice i životnu sredinu. Ministar ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera Damjan Ćulefić prilikom otvaranja konferencije ukazao je na važnost cirkularne ekonomije i održivog upravljanja resursima te značaj usvajanja zakona o upravljanju otpadom. Tema cirkularne ekonomije i održivog upravljanja resursima postaje sve važnija u globalnim razmjerama, a ova konferencija predstavlja korak naprijed u integraciji tih principa u razvojne politike Crne Gore. Cirkularna ekonomija kao regenerativni ekonomski sistem fokusira se na smanjenje otpada, emisija štetnih gasova i energetske potrošnje. Kroz usporavanje, zaokruživanje i produžavanje ciklusa životnog vijeka proizvoda i resursa stvaramo osnovu za održivi razvoj koji nije samo ekološki, već i ekonomski imperativ. Usvajanjem zakona o upravljanju otpadom Crna Gora je načinila važan korak ka primjeni cirkularne ekonomije, čime se otvaraju mogućnosti za efikasnije korištenje prirodnih resursa i podsticanje inovativnosti u poslovnom sektoru. Zelena ekonomija nije pitanje trenda, već je ona imperativ vremena i okolnosti u kojima živimo, ističe predsjednica Privredne komore Crne Gore Nina Drakić. Čvrsto vjerujemo da privreda Crne Gore može i mora postati pokretač održivog razvoja, a HUB je tu da olakša taj put, povezujući nas sa evropskim i globalnim liderima u ovoj oblasti, ali i omogućavajući da naše najbolje prakse budu prepoznate i na međunarodnom nivou. Poštovane dame i gospodo, više je nego jasno da zelena ekonomija nije pitanje trenda, već je ona imperativ vremena i okolnosti u kojima živimo. Ako želimo da izgradimo konkurentnu, inovativnu i otpornu ekonomiju, moramo krenuti u pravcu održivosti, a to zahtjeva promjenu načina na koji proizvodimo i koristimo resurse. Konferenciji su prisustvovali stručnjaci iz različitih međunarodnih sektora, okupljeni sa ciljem promovisanja održivih ekonomskih praksi i razmatranja konkretnih rješenja koji mogu unaprijediti ekonomski razvoj kroz koncept zelene i cirkularne ekonomije. U Srbiji se 21. oktobar obilježava kao dan sjećanja na srpske žrtve u Drugom svjetskom ratu. I ove godine u Spomen parku Šumarice održana je manifestacija Veliki školski čas, tokom koga je izvedena poema Lekcije iz pamćenja, čime je obilježeno 83 godine od jednog od najvećih zločina njemačkih okupatora u Drugom svjetskom ratu, masovnog strijeljanja civila, đaka i profesora. Na humke kraj spomenika đacima i profesorima Prve Kragujevačke gimnazije vijence su položili izaslanik predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, ministar Nemanja Starović, predstavnici grada Kragujevca, vojske, policije, Ustavnog suda i SUBNOR-a. Ministarka prosvjete Slavica Đukić-Dejanović istakla je da se nigdje ne može lekcija iz istorije učiti na način kao na ovom mjestu u Šumaricama, jer je 21. oktobar 1941. godine dan najdubljeg bola. Istog datuma je 1944. godine oslobođen je Kragujevac, dodala je ministarka i istakla da je Kragujevac grad heroja, grad bola i ponosa.
predsjednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je 16. rođendan Srpskoj naprednoj stranci, očekujući još mnogo toga dobrog. Politika rukovodstva Srbije ide na ponos svim građanima Srbije, a od Srpske napredne stranke očekujem pobjede i u buduće da sebe mijenja, ali i da nastavi da mijenja Srbiju, rekao je Vučić. Najmanje 16 osoba ranjeno je u ruskim napadima na gradove Harkov i Kijev, kao i naselja u Sumskoj i Dnjepropetrovskoj oblasti. Ukrajinska vojska tvrdi da je oborila 10 dronova iznad prijestolnice. Dok traju borbe, šef diplomatije Rusije Sergej Lavrov smatra obmanom stav američkog predsjednika Josefa Bajdena o spremnosti Vašingtona za pregovore sa Moskvom oko smanjenja nuklearnog naoružanja. U nastavku slijede vijesti iz svijeta. Izraelska vojska pojačava udare na ciljeve Hezbolaha u Libanu. IDF izvodi vazdušne udare, kako je ranije najavio, na banke i druge finansijske ustanove koje u Libanu koristi Hezbolah. Libanska nacionalna novinska agencija javila je da su pogođene najmanje 3 filijale finansijske institucije Kard El Hasan, koju Izrael optužuje da finansira Hezbolah. Mirovna misija Ujedinjenih nacija u Libanu optužila je izraelsku vojsku da je buldožerom namjerno srušila osmatračnicu i ogradu na obodu položaja mirovnjaka u gradu Marvahin na jugu Libana. U saopštenju se naglašava da narušavanje pozicije i nanošenje štete imovini Ujedinjenih nacija predstavlja flagrantno kršenje međunarodnog prava i rezolucije 1701 Savjeta bezbjednosti. Palestinske vlasti navode da je nakon izraelskog napada na sjeveru Gaze 87 ljudi poginulo ili nestalo, a više od 40 povrijeđeno. Ministarstvo spoljnih poslova Palestinske uprave saopštilo je da Izrael gura Palestince u sjevernom dijelu Gaze u sigurnu smrt, primoravajući ih da bježe pred bombardovanjem ili da se suoče sa nečim što liči na krug sigurne smrti. Islamski klerik Fethullah Gulen, kojeg su turske vlasti označile kao teroristu i optužile za organizovanje pokušaja vojnog puča u Turskoj 2016. godine, preminuo je u Sjedinjenim Američkim Državama, javio je turski list Hurijet. Gulen je od 1999. godine živio u SAD-u. Vlada Turske optužila je Gulena da je odgovoran za pokušaj puča 2016. godine, a zbog navodne povezanosti sa njim uhapšeno je više od 80.000 ljudi u Turskoj i otpušteno je oko 150.000 državnih službenika i vojnih lica. Gulen je do kraja života odbacivao optužbe i osuđivao pokušaj vojnog puča u Turskoj. Broj ljudi koji su na referendumu u Moldaviji glasali za i protiv učlanjenja u Evropsku uniju podijeljen je tačno na pola, pošto je procenat i jednih i drugih 50%, pokazali su preliminarni podaci koje je objavila Centralna izborna komisija nakon 97,66% prebrojanih glasova. Prema objavljenim podacima razlika je samo 88 glasova, pošto je učlanjenje u Evropsku uniju podržalo 721.760 glasača, a protiv je bilo 721.672, prenio je TAS. Ideju o referendumu kritikovali su i javnost i opozicione snage u Moldaviji. Opozicija je tvrdila da referendum ne odražava toliko aspiracije ljudi i da je samo sredstvo za jačanje položaja trenutne vlasti pred predsjedničke i parlamentarne izbore. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Ostanite uz naš program. Hvala vam na pažnji. Prijatno večer.